poslednje 24 časa u Srbiji je preminulo još 7 osoba, a 296 je novo zaraženih. Ukupno preminulih od početka pandemije je 151. Četvoro do sedmoro preminulih iz gerontološkog centra u Nišu. Ovi podaci nam govore da ova populacija jeste najosjetljivija, bez obzira što su u početku imali blage simptome, kazala je Darija Kisić-Tepavčević i dodala da nam to pokazuje nepredvidljivost ovog virusa. Novim koronavirusom širom sveta je zaraženo više od 2,8 miliona ljudi, a od posljedica zaraze preminulo je preko 197 hiljada osoba. Najviše je zaraženih i preminulih u Sjedinjenim državama, dok u Evropi najviše zabeleženih slučajeva imaju Španija i Italija. Svetska zdravstvena organizacija saopštila je da u ovom trenutku ne postoje dokazi da su osobe koje su se oporavile od COVID-19 i koje su stvorile antitela zaštićene od ponovne infekcije. Svetska zdravstvena organizacija naglašava da se protivi izdavanju takozvanih pasoša o imunitetu ljudima koji su se oporavili, ukazujući da bi na taj način virus mogao da se još više proširi. Peking ne prihvata pozive da se u Kini sprovede nezavisna međunarodna istraga o poreklu koronavirusa, izjavila je ambasadorka Kine u Velikoj Britaniji Chen Wen. Chen je za BBC izjavila da su pozivi da se sprovede takva istraga politički motivisani. Trenutno se borimo protiv virusa i koncentrisali smo sve naše napore u toj borbi. Zašto pričati o istrazi o tome? To ne samo da bi odvratilo pažnju, već bi odvratilo i resurse Pekinga u borbi sa koronavirusom, naglasila je Chen. Ona je upozorila i da su brojne nepotvrđene teorije i dezinformacije o nastanku koronavirusa nešto slično političkom virusu, opasnijem od samog COVID-19. Peticija koju je Narod Amerike pokrenuo pri Beloj kući protiv Billa Gatesa i fondacije koju su osnovali on i njegova supruga Melinda već višestruko premašuje potreban broj potpisa da bi se njom pozabavile vlasti Amerike. Peticija koja je objavljena na sajtu Mi ljudi za svega 15 dana postala je jedna od najbrojnijih u Sjedinjenim državama sa oko 432.000 verifikovanih potpisa. Na federalnu vladu Amerike se apeluje da pred američkim kongresom pokrene javnu istragu protiv fondacije Bill i Melinda Gates, jer, kako se kaže, vrše pritisak širom sveta da se napravi vakcina i uvede biometrijsko praćenje ljudi. Kriza izazvana pandemijom koronavirusa i mere koje država donela u cilju suzbijanja zaraze ostavile posljedice po javne prihode, pa je pokrajinska vlada 7. aprila donela odluku da privremeno obustavi izvršenje pokrajinskog budžeta. Tom merom izuzeti su bili rashodi za zaposlene, rashodi i izdaci za potrebe rešavanja zdravstvenih, socijalnih i drugih potreba koji su izazvane pandemijom COVID-19, otplata javnog duga, plaćanje novčanih kazni i penala i sufinansiranje troškova za biomedicinsku potpomognutu oplodnju i podršku porodicama. Vlada je potom počela da radi na rebalansu budžeta, a na osnovu uputstva za izradu rebalansa očekuje se pad prihoda od oko 5 milijardi dinara. Rebalansom će najviše biti uskraćena pokrajinska kasa za poljoprivredu, koja je i najteža u vojvođanskom budžetu, imaće 2 milijarde dinara manje. Svima koji u mislima već pakuju kofere za godišnji odmor, iz omiljene srpske banje poruka, more ima alternativu. U hotelima Vrnjačke banje zatvoreni i otvoreni bazeni i wellness centri ugađaju i najprobirljivijima. U luksuznim hotelima noćenje sa doručkom i korišćenjem wellness sadržaja košta najmanje 50 evra po osobi, ali banja ima ponudu za svačiji džep, jer se soba sa kupatilom po osobi može iznajmiti od 500 do 1000 dinara, a dnevni najem studija, apartmana i dupleksa iznosi od 2000 do 5000 dinara po smeštajnoj jedinici. Uz lekovite izvore vode, tu su i šumovita šetališta na površini od oko 60 hektara. Istraživanje koje je sproveo The Baby Show otkrilo je da čak 70% novopečenih mama prolazi kroz probleme sa mentalnim zdravljem tokom ili nakon trudnoće. Najčešće reč o teskobi 36%, sledi takozvani baby blues 18%, pa postporođene depresija 12%. Ispitano je 1000 žena, a skoro 2/3, 63%, kažu da je njihovo samopoštovanje drastično palo nakon što su postale majke. S druge strane, strah od nepoznatog je zadao probleme za njih 65%. Zabrinjavajuće je da bi se 51% ispitanica obratilo porodici za pomoć, a ne babicama ili lekaru. Ovi podaci su alarmantni i otkrivaju očajničku potrebu za većom brigom o mentalnom zdravlju porodilja.
Aerodrom Nikola Tesla otkazao je ugovore o radu na određenu osobu angažovanom preko agencije Manpower. Među otpuštenima su ljudi sa različitih pozicija, supervizori, stjuardese, kao i čistači aviona, a neki među njima su godinama bili angažovani na aerodromu Nikola Tesla. Kao razlog za otkaze navedeno je da aerodrom nema dovoljno novca, da je na gubitku i da nema mogućnost da zaposleni isplati. Francuski Vansi je preuzeo upravljanje aerodromom Nikola Tesla 22. decembra 2018. godine, 9 mjeseci pošto je potpisan ugovor o koncesiji na 25 godina. Vansi se obavezao da u budžet Republike jednokratno uplati 501 milion evra, kao i da tokom trajanja koncesije investira 732 miliona evra u Beogradski aerodrom. Također, svake godine trebalo bi da plaća koncesionu naknadu, koja se kreće od 4,4 do 15 miliona evra. Slikara Vladislava Šćepanovića kontaktirala je advokatica Julijana Assangea s molbom da uradi sliku o njegovoj borbi. Vladislav Šćepanović kaže da bi mu bilo zadovoljstvo da putem slikarstva da doprinos promociji slobode misli. Fotografija koju sam objavio na Instagramu predstavlja pilot sliku u nastanku koja će biti gotova do petka, te ću im je tada predstaviti, objašnjava Šćepanović. Prvi kontakt sa Assangeovim predstavnicima slikar je imao na 57. bijenalu u Veneciji kada je predstavljao Srbiju sa radom Enklava. Privukao je pažnju se bavi političkim slikarstvom, što je veoma retko. Šćepanović je nekadašnji VD direktora Muzeja savremene umetnosti u Beogradu, redovni je profesor na Fakultetu primijenjenih umetnosti. Od 1. aprila na snagu je stupila zabrana rada frizerskih salona zbog koronavirusa. Od tog trenutka nije postojala mogućnost sređivanja kose kod profesionalnih frizera, a izgleda da su muškarci zbog toga bili u većem problemu od žena, koje su kosu ipak mogle vezati, zalizati, ispeglati, uviti viklerima. Na ulicama Beograda muški svet je mahom zakosatio, osim retkih koji su se usudili da mašinicom rade sebi o glavi. Dobra vest je da će frizerski saloni konačno proraditi u ponedeljak 27. aprila. Mike Tyson spreman je da se još jednom vrati u ring, i to iz plemenitog razloga. Njegov posljednji meč bio je 2005. godine, a sada je počeo pripreme za veliki povratak. Tyson želi da boksuje kako bi skupio novac u humanitarne svrhe. Zašto da se ne vratim i skupim neki novac za beskućnike i zavisnike od droge, što sam i sam bio, rekao je Tyson. Otkrio je i da se vratio treninzima. Nije lako, telo se odviklo. Voleo bih da se vratim u ring i budem spreman za 4 runde. Počeo sam da udaram, videćemo, rekao je Tyson.